predahnati uzdravljamo s drugim dijelom svečane promocije magistra ekonomije. Molimo drugu promotoricu, izvanrednu profesoricu Gretu Krešić, da pozove magistra ekonomije na svečanu prisegu. Pozivam magistra ekonomije Fakulteta za menadžment u turizmu i ugostiteljstvu Sveučilišta u Rijeci da ustanete i svečanom prisegom prihvatite diplomu o završenom diplomskom sveučilišnom studiju sa svim pohvalama, častima i pravima koje vam pripadaju činom dobivanja naše diplome. Molim dekanicu fakulteta, profesor dr. Doru Smolčić-Jordano, da zatraži prisegu. Obećajemo pred dekanicom Fakulteta za menadžment turizma i ugostiteljstva Sveučilišta u Rijeci i pred cjelokupnom javnošću da ćemo znanje koje smo stekli na fakultetu savjesno i predano koristiti u turističko-ugostiteljskom gospodarstvu i drugim sektorima gospodarstva i društva u zemlji i inozemstvu. Poštivat ćemo načela struke, pratiti dostignuća znanosti, stalno se usavršavati, teorijski spoznaje, primjenjivati u praksi, promicati ime ove znanstveno-nastavne institucije. Doprinosit ćemo prosperitetu i unapređenju životne i radne sredine, boljem i ljepšem životu i blagostanju svih ljudi na dobrobit naše domovine Republike Hrvatske. Sa zadovoljstvom utvrđujem da ste davanjem svečane prisege ispunili sve svoje obveze koje su predviđene izvedbenim planom nastave Fakulteta za menadžment u turizmu i ugostiteljstvu, stekli sve potrebne uvjete da vas se sa današnjim danom promovira zvanje magistara i magistrica i magistra ekonomije, priznajući vam sva prava koja vam po zakonu